Već dva tri puta, evo u ovom odgovoru ste spomenuli upravo to društvo i te prilike u kojima mi živimo i nalazimo se. Je li kreiranje programa na takvim televizijama danas podložno političkom uticaju? Danas je sve podložno političkom uticaju. Ako govorimo o, o državnim televizijama, dakle ako govorimo o javnim servisima, oni bi jeli, trebali da osiguraju mehanizam za, za uspostavljanje tog javnog dijaloga u društvu, on bi trebalo da služi cjelokupnom, društvu društvu svim građanima. Problem jeste u Bosni i Hercegovini kada su u pitanju javni servis kada se to počinje promatrati kao nešto što je dato na povjerenje urednicima, kao nešto što je dato na povjerenje managementu, ali kod nas činim se u Bosni i Hercegovini da je tako kad su u pitanju javne ustanove, svi smo se mi čini mi se i, i, i pomirili sa tim da određene javne ustanove budu date na raspolaganje o određenim političkim opcijama. Moje mišljenje jeste da to ne bi trebalo da bude tako, ne bi smo se trebali pomiriti sa tim. Državne institucije su državne institucije, i i i dakle između ostalog i javni servis kako sam malo prije rekao bi trebalo da da služi celokupnom društvu u kojem su jali razšrte političke opcije da teži dakle toj je političkoj jeste. neutralnosti jeste i da da njeguje to nešto što se zove državni patriotizam koji je opet jali kako smo kazali ima ta dva neka nivoa dakle prvo bi bilo Kad govorimo o patriotizmu, jel to je ljubav prema domovini, to je te vrijednosti, dakle poštivanje zakona, ali i i ono što vi radite na ulici, ono onako jel kako radite svoj posao. To pasir. je istinski patriotizam. To je to je istinski patriotizam jeste onako a, a, kako se vi ponašate na na ulici.